Polako se bližimo onom periodu kada ćemo otići na more, kada ćemo dati sve od sebe da izgledamo najbolje što možemo i ono što najmanje želimo na fotkama sa mora, to je da ispadne kao da nismo spavali 3 dana. E, zbog toga je gošća današnje emisije Ana ispred firme Jeunesse Global, koja nam dolazi iz SAD-a, dakle preko Bare, donosi nam ekskluzivni proizvod, prvi put u Srbiji, pre nešto manje od mesec dana je stigao u Evropu, ili tako? Radi se o ampulama pod nazivom Instantly Ageless. Tako. U pitanju je nešto što je dobro u borbi protiv podočnjaka, nešto što deluje za 2 minuta, ali to tačno? Jeste, tačno. To je nešto što je instant proizvod ispred firme Jeunesse Global. Mi smo ekskluzivni distributeri u Srbiji. I evo, proizvod je stigao pre 20-ak dana u Evropu, a tako i kod nas. I mi zaista imamo nešto što je revolucija u anti-agingu i što je ekskluzivna tehnologija i najsavremenija tehnologija matičnih ćelija. Ali ne živih matičnih ćelija, da ljude ne zbunju, ovo su lekovite matične ćelije koje penetriraju duboko u kožu i koje daju efekat nakon 2 minuta. Dakle, to nije neka magija, evo što možemo da primetimo i na snimku koji upravo gledamo, ovo je nešto stvarno neverovatno, ovo nikad nisam video. Reci mi samo, da li postoje neke nuspojave, nešto neželjeno što može da se desi? Ne postoje nuspojave, firma ima 6 certifikata, čak i KP test, ljudi mogu pogledaju na internetu, to je test koji retko rade firme, zato što je jedini test koji zaista pokazuje efekat onoga što firma testira. Mi i to imamo, jer žene se brinu i o tome. Osim ovog instant proizvoda, mi imamo širok spektar još proizvoda. U nekoj narednih emisija čućete nešto i o preparatu koji je dobio Nobelovu nagradu. Ana, hvala ti lepo na gostovanju i vidimo se u nekoj narednih emisija. Hvala vam.